U Republici Srpskoj sutra ujutru i veći dio dana oblačno i svježije sa kišom u većini predjela na jugu Hercegovine i sa povremenim pljuskovima i grmljavinom uz lokalno i obilnije padavine. U višim planinama nakratko može biti i susnježice ili snijega. U drugom dijelu dana, prvo na sjeveru i sjeverozapadu, očekuje se prestanak padavina uz djelimično razvedravanje. Vjetar će biti slab do umjeren južnih smjerova. Dnevna temperatura danas bila je između 12 i 18 stepeni. Sutra jutarnja od 3 do 9, dnevna od 9 do 15, na planinama oko 5 stepeni Celzijusa. U ponedjeljak ujutru oblačno i s mrazem, tokom dana umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suvo vrijeme u sunčane periode. Jutarnja temperatura od 2 do 8, na planinama oko minus 1, a dnevna između 11 i 17 stepeni Celzijusa. U utorak tokom dana oblačno, tmurno i povremeno sa kišom, intenzivnijom sredinom i prema kraju dana. Najmanje padavina uz više suvog vremena se očekuje na krajnjem sjeveroistoku. Dnevna temperatura od 11 do 17 na planinama 8 stepeni Celzijusa. U srijedu tokom dana česta kiša i pljuskovi sa grmljavinom, intenzivniji na jugu i u Sarajevsko-Romanijskoj regiji gdje se lokalno očekuju i obilnije padavine. Dnevna temperatura od 13 do 19 stepeni Celzijusa.